لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد أولا والآخرا، ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك عليه في الآخرين، وصل وسلم وبارك عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، prije nego li krenem sa temom, prije dva dana sam razmišljajući o Ramazanu, i to i vas savjetujem, kada imate određene misli pozitivne, nemojte ih propuštati da ih ne zapišete. Jer u istinu ponekad čovjek, sve ovisno o njegovom stanju i o čemu on razmišlja, ponekad može da jednostavno na trenutke mu dođu misli koje mogu inspirisati druge ljude, koje ponekad mogu da budu veoma važni u životu ljudi koji nas okružuju. Zbog toga fine misli se zapisuju. Onako razmišljajući o Ramazanu, o ovoj temi i prisjećajući se prošlih Ramazana i svega onoga što nosi onaj mjesec Mubarak Ramazan sa svojim čarima, nekoliko rečenica mi je prošlo kroz glavu, neka proza i šta ja znam, neki momenti, pa podijelio sam to ovamo na svojoj stranici, bez bilo neki od vas to možda i pročitali. Ali bi eto volio da uvod napravim onaj sa time što ću vam pročitati, jer ne znam na pamet, zaista sad kad me neko pitao da to onaj, ne gledajući ovaj mobitel, da to ponovim, ne bi ni izbliza mogao. Bliži se Ramazan i sa njime miris rahatluka, draž posta, mir i spokoj. Još sad vidim ljude kako Kur'an pomno drže u svojim rukama. Kroz džamijske kapije prolazi i staro i mlado. Djeca skakuću s noge na nogu, jah divote, mili Bože. Zavlada tišina, bliži se akşam namaz. Ti misliš da su svi pospali, niko avaza nema, a tamo postači digli ruke ka nebu. Djeca sa balkona čekaju zvuk topa. Puče, trče nosijeći radost sa sobom poput vjetra nakon duge suše. Mjesec ljubavi, blagosti, nemoj da koga zaboravimo pozvati na iftar. Sve je drugačije. Potpuno novo rađanje, odjednom se bez svega može. Nesta srkleta, da hoćeš potrajati, Ramazanu srećo naša. Počasti nas svojim čarima, Bog nam date. Ramazan nas počasti svakoga komu pravo dade. Ne pita za izun, opet ode. Osta radost uprkos odlasku bajramskih dana. Lijepe li sofre i muhabeta, dragi Bože, ja ljepote, pa zar ima neko da neće da posti. E tako onaj, razmišljajući o ovoj temi, ove misli su im prošle kroz glavu, pa sam to spustio na papir i ove večera sa vama podijelio. A inače, Ramazan, braćo moja, jedna stanica u našem životu, svakogodišnja. Zavisi sa koje strane gledamo onaj taj mjesec Ramazana, između ostalog, može da i tekako posluži kao jedan veliki ders. Da ga posmatramo da je Ramazan naš život u malome.
jedna skraćena verzija našega života. Pa kada razmislimo, vidjet ćemo da nas Ramazan uči da je život određeni broj dana koji prolazi. Kao što Ramazan ima svoj početak i svoj kraj, tako i naš ovaj prolazni, ovo dunjalučki život ima svoj početak i svoj kraj. Naš život počinje sa ezanom, a završava se sa tekbirima i sa dženazom. Niko nije mogao pobjeći od smrti. Ramazan nas uči da, kao što postači muslimani, vrijedni vjernici i vjernice, trude se da Ramazanu dadu njegovo vrijeme, njegovo pravo, također i vjernici i vjernice razmišljaju na isti način na svoj život. Pa daju pravo svome životu, svome vaktu, svome vremenu. Ispunjavaju ga sa onim sa čime Allah Đelešanom zadovolja. Ramazan nas također uči da je život na ovome svijetu prilika. Pogledajte kako Allah Đelešanom daje Ramazan svake godine. Sa razlogom. Daje svake godine sa razlogom da bi muslimani svake godine dobili novu priliku da se pokaju. I ne samo muslimani. Wa rahmetuhu wasi'at kulli shay. Allahova milost je sve obuhvatila. Koliko je ljudi se vratilo dini islamu, koliko je ljudi konvertiralo iz drugih vjera i prihvatilo se dini islama upravo u ovom barek mjesecu. Jer Allah Đelešanuhu u ovom mjesecu daje svojim robovima i spušta na njih ono što ne spušta i ne daje u drugim mjesecima. Zašto? Jer Allah Đelešanuhu mudri daje određene prilike u nekim vremenima i prostorima koje ne daju drugima. Kao na primjer, daje prilike da se približimo Allahu Đelešanuhu putem hadža i umre na svetim mjestima. I nikome nije dozvoljeno do sudnjega dana da identična mjesta napravi nekom drugom mjestu. Kako bi se na to mjesto približavali Allahu Đelešanuhu i taj hadž i umra im bilo makbul. To je što se tiče mjesta. A znamo i da je hadž vezan i vremenom za određeno mjesto. Tako i Allah Đelešanuhu daje određena vremena koja su prilika za lahko pokajanje i povratak Allahu Đelešanuhu, pa daje mjesec Ramazan kao priliku da čovjek na što lakši i adekvatni način prostudira sebe, svoje stanje sa Allahom Đelešanuhu i putem posta, vidjet ćemo kasnije onaj kako post, iako u osnovi je mešaka, iako u osnovi ima poteškoća, znači u odricanju od onih eminentnih znači stvari koji su potrebni za opstanak čovjeka da ostane u životu, ipak su te stvari koje ostavlja u danima mjeseca Ramazana neophodne kako bi teđarade, kako bi znači u potpunosti odvojio svoje tijelo i dušu i usmjerio ka onome što Allah Đelešanuhu voli od svojih robova, a to je da se predaju Allahu Đelešanuhu ibadetu i da se pokaju za svoje grije. Također, braćo moja i poštovane sestre, život na ovom svijetu nije jedan dan, jedan noć. Kaže Allah Đelešanuhu za prijašnje ummete, فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ. Kada Allah Đelešanuhu opisuje stanja prijašnjih umeta, kaže da Allah Đelešanuhu im dao uputu, poslao poslanike, dao jasne burhane, Musa a.s. udara štapom u more, Benu Israelčani 120.000 ljudi svojim očima gleda propast faraona. I ubjeđuje se i onaj koji je imalo sumnje da faraon je Bog, ubjeđuje se da od toga nema ništa. I svi ti burhani, pa onda da Allah Đelešanuhu daje da brdo se, znači, nad njima onaj nadvije i da vide, znači, Allahovu moć. Ipak, kaže subhanahu wa ta'ala, فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدِ, oduljilo im se. Da je život na ovom svijetu 2-3 dana,
pa da nam se kaže, do sudnjega dana ima do sljedećeg petka. I dođe ti ovako, onaj vahij, da je sljedeći petak sudnji dan. Šta bi mi radili? Svašta, tako. Sve fino. Ne ima spavanja. Tražili bi prvo suplemente koji nas održavaju u životu, onaj, da ne moramo spavati 7 dana. I onda da vidimo kome smo šta dužni, jesmo s kim u zavadi, treba li neku rodbinsku... I sve bi živo na ovome svijetu utrošili da popravimo svoje stanje sa Allahom Dželešanom. Međutim, život je poduži. Život je dug. Koliko god on izgledao kratak, u osnovi, kada pogledamo globalno, on ipak za jedinku, za čovjeka, za individu je i dug. Pa ako Allah Dželešanu nekoga poživi 60-70 godina, pa izračuna samo koliko puta on klanja dnevno, koliko će Ramazana ispostiti, koliko će biti puta iskušan saburom, koliko će biti puta iskušan kidanjem rodbinskih veza, kidanjem prijateljskih odnosa, koliko će puta biti iskušan da mu se čast njegova naruši, da, ne znam, bude na razna iskušenja stavljen, vjernik treba da ustraje na pravome putu i da iznova, koliko god težak život bio, koliko god bilo iskušenja, da iznova ponovo obnovi vezu sa Allahom Dželešanom i da nikada ne gubi nadu Allahu Dželešanom milost. I to je epitet vjernika koji ne smije vjernika nikada napustiti. Ha? Jer posao šeitana, nakon što mu je glavni posao da te odvrati od pravoga puta, jedno od njegovih prioritetnih poslova je da u tebi, šta? Da u tebi usadi gubitak nade da će ti se Allah Dželešanu usmilovati. I onda nakon toga teuba ti postane teška, ibadet ti postane težak, odustaneš od pravoga puta. Koliko je omladine ostavilo pravi put zato što je izgubilo motiv, zato što je izgubilo, znači, nadu da on može da ustraje. Možda je ponekad trebala jedna riječ, jedan zagrljaj bratski, jedan nasihat, jedno razmišljanje individualno, sam sa sobom da kažeš, pa dobro, Allah Dželešanuhu mi je naredio, ali Allah Dželešanuhu mi je dao i život. Pa i svoji greški učim, inša Allah ta'ala, pa ću biti sutra bolji. A onda zajedno svi, kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraku, svi se zajedno Allahova Dželešanuhu užete, držite i nemojte se razjedinjavati. Pa čovjek, kako god, koliko god bio u jakom, jednom zajedničkom načinu življenja Islama, sve inša Allah ta'ala će lakše svoje breme nositi na svojim plećima. I zato je veoma bitno da vidimo ko su ti ljudi koji nas okružuju. Također, Ramazan nas uči, braćo moja i poštovane sestre, da Allah Dželešanuhu svojim robovima daje blagodati. I on, subhanahu wa ta'ala, zna šta će da dadne ljudima. Šta je dobro za ljude. Te blagodati ponekad su za nas, mi ih vidimo da su one okej, okay, ono, da su dobre za nas. I on kaže, maša Allah, i kako me Allah obradovao. Znaš, ono što ti smatraš i ubijeđen si da je to hajr za tebe. Ponekada, vraćo moja, Allah ti dadne blagodat, a ti je ne smatraš da je to blagodat. Vasa en takrahu šejan, ohu hajru leku. Vi mislite da nešto loše po vas, ono dobro po vas. Allah Dželešanuhu ti dao nešto u tvome životu. Ti kažeš, ovo ne može biti dobro po mene. A upravo u tome leži spas za tebe i upravo je to most koji ti trebaš da prijeđeš preko te rijeke iskušenja da bi došao na drugom. Pa Allah Dželešanuhu, kao što putem mjeseca Ramazana, daje neizmjerne svoje milosti svojim robovima, putem odricanja od jela, od pića, od halal, znači strasti, od feđera do magriba, a putem noći Allah traži od svojih robova da tu noć provedu što više u ibadetu.
Znači, odricanje od sna, odricanje od jela, odricanje od pića, odricanje od naslađivanja sa svojom suprugom. Sve to Allah Đelešanohu traži od čovjeka u toku mjeseca Ramazana, u osnovi je to sve drago čovjeku, ali ostavlja u ime njega subhane, pa tim ostavljanjem Allah daje određene blagodati koje ne daje osim tim ljudima koji su to ostavili. Tako da ponekada u manjkavosti nečega što je u našim očima manjkavost, Allah Đelešanohu upravo u toj manjkavosti može da dadne veliki, veliki hajr. Tako da život na ovome svijetu i iskušenja koja dolaze vjerniku treba da ga nauči Ramazan da nije hajr samo za njega ono što on vidi svojim očima da je hajr i ono što on smatra da bi to bilo hajr po njega. A mi kad bi krojili svoje živote, braćo moje, mi bi ovdje nas nijednog večeras ne bilo. Koliko nas je večeras ovdje? Kunem vam se gospodarom Kabe da sada nam Allah Đelešanuhu dadne 3 dana da mi sebi skrojimo živote kako mi to želimo. Kako mi zamišljamo do kraja života kako bi trebali živjeti. I nakon ta 3 dana da nas braća iz oaze pozovu na predavanje, kunem vam se gospodarom Kabe, nijedan se ne bi odazvao. Znate zašto? Zato što bi sve jedan ovdje prisutni imao jahtu negdje na moru. Ja to znam. I ja prvi. Drugo, imali bi na velikim visoravnima i poljima ogromna imanja i dvorove. Ha? Imali bi velike otvorene račune u bankovnim, znači sa bankovnim karticama, bez limita. Ko bi nas natjerao da večeras u ovom rahatluku fino razmišljamo o ramazanskim danima i noćima? Ah, merak. I očekujemo taj mubarek mjesec sa prvom teravijom, jacija se klanja, imam, uđe u mihrab i prouči prvi tekbir i ti staneš pred Allah i kažeš gospodaru, evo dolazi tvoj mubarek mjesec, počasti me. Ha? Ne bi niko. Možda bi sada već razmišljali kako se ispaliti negdje prema Londonu, gore, da ne bi morali post mjesec na ovako dugi mjesec. Kaj, ja, omen kane meridan, evo ala seferin fe iddetu mine ja minusa uhar. Onaj ko je bolestan ili na putovanju, neka ne posti ono što propusti od posta. A mi cijeli Ramazan u Maldive. I onda ćemo kad dođe zima, kad bude iftar u 4.15 napostiti. Ajde. Može se naći fetva, ima svašta tu, to mi išća prkali. Našli mi sebi muftije lične. Keš, bolač, šta ti je, ne znaš ko. Danas onaj, na jednom predavanju, ela, da li dati zekat, znači da li se daje zekat na zaboravljeni račun bankovni. Imaš na računu 20.000 eura i ti zaboravio da ga imaš. I 5 godina prošlo, ti ne znaš da to je taj tvoj račun. I sjeti se nakon 5 godina, opa, ja imam u toj banci račun na račun 20.000. Da li ćeš dati zekijat na sve propuštene godine koje si zaboravio? A zamislite, neko zaboravi račun. Ali eto, ali Allah Đelešanu ukroji, braćo moja, naše živote. I on je mudar, subhanahu ta'ala. Walillahi hazainu samawati wal ard. Allah je imao u posjedu. Allah Đelešanu u posjedu je. Riznice nebesa i zemlje. Nepresušne. Ne mogu se potrošiti. Ali opet Allah Đelešanuhu daje svojim robovima. Ha? Evo ti robe. Pa te malo iskuša. Pa ti dadne ovoliko. Pa nekad malo manje, nekad malo više. Pa nekad si u potrebu za onim što je ono, da kažem, prioritetno. A nekad imaš i za višak. Subhanahu wa ta'ala, on raspoređuje onaj raspoređuje rizikove kako on subhanahu wa ta'ala želi. A da Allah kaže, kao što kaže u Kur'an i Kerimu, da Allah Đelešanuhu dadne ljudima, razaspe milost svoju, pa ovo me 10 kila zlata, ovo me 5, kaže, lefe sede tisama vatu al ard, upropastila bi se i nebesa i zemlja. Pa čovječe, svi bi imali nuklearku u avli. Zavadi se s komšom, kaže, sad ćemo napal bombac, samo pricineš dugme. Što? Ti iz pun para naručiš tamo iz sebi onaj tenkove, ovo ono, ne bi se znalo ko pije, ko plaće. Ali Allah Đelešanuhu onaj obdržava mizan na ovome svijetu upravo wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah Đelešanuhu je dao da neki imaju malo manje,
neki više zbog čega, ali je tahida ba'dukum ba'dan suhrija, kako bi mi imali potrebe jedno za drugima, pa ja imam za to, ti imaš za mnom, i tako se to uvezuje, i onda ljudi žive koliko toliko u skladu. A onda je na svakom pojedincu da gradi svoju ličnost, da se čuva zaviste, da se čuva ljubomore negativne, da se čuva ovoga, onoga, da daje hakullah za ođel, da daje Allahov pravu zekatu, sadaki, da pomaže one koji su u nevolji, da traži svoj hak kod veliju lemra i tako dalje. Hajran. Ramazan nas, braćo moja, također uči da je čovjek kao insan, kao onaj živo biće, da je moguće da se promijeni. I da je itekako u mogućnosti da promijeni određene navike koje su izgrađene kod njega godinama. Kako se ljudi lijepo, maša Allah, tabarak Allah, promijene za mjesec Ramazan. Ah, ne možeš ga poznat. Ruža, ti bi, nema, samo ga ovako u čošak stavit i ljepota je pravi. On je miran, šuti, zikri, Kur'an uči. Dođe Bajram ponovo, šta bi, opet je nervozan. Znači, ljudi su spremni za Ramazan, mjesec dana, da promijene određen navik. Zašto te određene promijenute navike, loše, zašto ne ostanu posle Ramazana? U čemu je problem? Mislim da je ključni problem u tome što ljudi nemaju onaj toliko volje da se promijene nakon Ramazana. Zašto? Zato što je jednostavno njegovo razmišljanje o mjesecu Ramazanu posebno. I to treba tako da bude. Jer Allahu poslanik alejhi salatu vesselam također, kao što su njegovi ashabi to radili, povećavao bi svoj ibadet, pored znači posta svaki dan, povećavao bi zajedno sa ashabima svoj ibadet koji nije u tolikom kontinuitetu i toliko je znači, da kažemo, širini radio mimo Ramazana. Ali onaj, loše navike ashabi nisu imali odmah nakon Ramazana. Znači u Ramazanu se ostavi se određeni stvari, mimo Ramazana, može ovako, ne. Ali Ramazan nas kao jedna životna stanica, jedan životni drs, uči nas da uz jaku volju možemo da se promijenimo. Možemo da se promijenimo i da ostavimo određene loše navike i mimo Ramazana. Bitno je da shvatimo da onaj čovjek koji je u mogućnosti da se promijeni jedan mjesec u godini, u mogućnosti da se promijeni i narednih 11 mjeseci. A kada pogledamo na to da Allah Đelešanuhu piše i dobra i loša djela u Ramazanu i mimo Ramazana, i da je Allah Đelešanuhu gospodar Ramazana i svi ostali drugi mjeseci, i da njegova veličina i njegova vlast i njegovo gospodarstvo ne mijenja se u Ramazanu i mimo Ramazana, onda će musliman da donese jaku odluku i muslimanka da jednostavno promijene određene stvari u svome životu i svakog Ramazana da razmisli o svojim manirima, da razmisli o svojim mahanama, o svojim običajima, o svome životu. Pa ako je, na primjer, musliman, ne znam, porok mu je cigara. Evo, sad ćemo mi mjesec dana da napravimo, znači, napravit ću ja program do Bajrama da ne zapalim nijednu cigaretu. Kad dođe Bajram namaz, rodbina, rođo, ovo, ono, odmah Marlboro, vamo, dijeli to, puna kapa, da ja kažem, Allah vam dao svako dobro, hvala ti rođak što si ponudio, ja sam to ostao. Pa daj, zapali jedno, Bajram je ovo ono. Izvini, crta. I na taj način, ako je djevojka, žena muslimanka, koja tokom mjeseca Ramazana ne izlazi iz kuće bez mahrame, bez hidžaba. Međutim, prođe Bajram namaz zbog svoje slabosti, zbog nekih drugih okolnosti života, komšiluka, stidi se, skine hidžab sa svoje glave, da donese odluku, da kaže ovaj Ramazan, inšallahu ta'ala, je presudan u mojoj odluci. Gdje ću ja, ako voda, da ostavim hidžab i nakon Ramazana, pa makar i određene skupine ljudi, rodbine, prijatelja, komšija, to negodovala sa ovom početku, ja ću to ustrajati u ime Allaha Đelešanuhu i to iskušenje ću očekivati da ću ga naći na sudnjemu danu. Račo, musliman je uvijek na dobitku. Kaže sallallahu alejhi ve selleme, čudan je primjer mu'mina. Uvijek je u hajru. Šta god da ga potrefi. Pa makar, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, pa makar onaj trn kad ga ubode, trn mali ga ubode, to prođe, ta bol prođe za sekundu dvije. To je onaj prvi sloj kože, samo dok prođe ona bocka,
Kaže, Allah Đelešanu putem tog uboda trna oprašta svome robu grije. E sad, svako iskušenje, braćo moja, shodno njegovoj težini, svaka ona uvredna riječ, a gledaj onoga s bradom, gledaj one što se zavila, do juče je hodala otkrivena, sve to, inša Allah, ta'ala, čeka na sudnjemu danu. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالِ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَا Onaj ko učini koliko trun dobra, vidjet će ga. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالِ ذَرَّةٍ شَرًا يَرَا Onaj ko učini koliko trun zla, vidjet će ga. Također, Ramazan, mubarek mjesec, posta, namaza, učenja Kur'ana, spominjanja Allaha Đelešanu, a Allaha mi kad god se sjetim zikra u Ramazanu, jedan misal pred očima. To je bilo prilike, evo sad ću vam reći tačno, to je bilo prije 19 godina. Sjedim u prvom safu, čekamo namaz, učimo Kur'an, prilazi njemu tom insanu s moje lijeve strane. Sad je hafiz na 10 kirajeta, tad nije bio. Prilazi mu jedan čovjek da ga nešto upita. Ne znam, vjerujte, ne mogu da se sjetim šta ga je pitao. Nije nešto sigurno bitno, onaj, niti je nešto na internetu, kakva tajna, jer smo bili mi nekoliko nas safu, znači do... I ovaj spušta mushaf, učimo mi, znači, vird onaj dnevni, iščitavamo Kur'an, i ovaj insan spušta Kur'an i diže glavu, ovaj mu naziva selam, on doziva na selam. I ovaj počinje sa pričom, brate, ja te nešto, kaže, pitam, a ovaj stavlja ruku ovako preko usta i zikri. Ovaj ga nešto upitava, a ovaj da iskoristi vrijeme dok ovaj pita, spominje Allaha, ja to vidim sa strane. Toliko mi je duboko urezano ostao taj slikoviti moment u mome životu, da evo nakon 19 godina moga života, od tog trenutka, kad god razmišljam, kad god spomenem na dersu ili nekom je ovako onaj, kad god savjetim nekoga da zikri, da spominje Allaha toliko mjeseca Ramazana, ta mi slika proroči. Znači, Allah Đelešanuhu daje plodove. Ti plodovi, kao što kaže jedan onaj stari čovjek, baš prekućen s jednim pričam, ti plodovi ne mora znaš da odmah izađu. Ti posiješ jabuku, je li tako, onaj rasadnik. Prva godina ti si nađubrio, ti si već onaj, stalno zalijevaš, gledaš hoće li onaj, šta ga pojesti, hoće li biti tu nekih onaj, životinica koji će to onaj, okrećiš i tako dalje. Sve ono što se radi oko rasadnika, oko nove mladice. Pa sad čekaš godinu dana, nema ploda. Ti zasio, sve si dao od sebe. Ha? Potrudio si se, ali nema plodova. Pa druga godina, pa nema ploda. Treća godina, četvrta godina, a već Allah Đelešanu daje plodove. Priroda života na ovome svijetu. I onda prođe nekoliko godina, ti ne možeš da s te jabuke pojedeš onaj plod koliko je Allah Đelešanu tu dao. Pa onda tu i ptice dođu, pa pojede od toga, pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ko posadi vočku, neće doći, kaže, životinja, niti će ptica doći da se spusti na granu te vočke i pojesti nešto od toga, a da taj koji je posadio neće imati nagradu za to. A šta ako se tu nahrane insani, pa porodica, pa i ti sam, a sa nijetom da ti jače tijelo bude kako bi što bolje Allahu Đelešanu ibadetio, tako je u životu, braćo moja. Ta insan je tada, to je meni ustalo ocrtano. Šta mislite i nakon toga šta je on radio, koji su to ibadeti došli do toga da je to jedan čovjek, da kažem, koji nije nešto bio u znanju. Sada doktor islamskih nauka i kura hafiz na 10 kirajeta. Razmislite dobro ome što vam govorim. Znači, nije bio to, u tome, ali je sadio na vrijeme. Iako nije bio u nekakvim godinama, kako vidimo ovdje omladinu, rani, kasnijim godinama je bio. Oko 30. godina života. Ali Allah Đelešanu, vidio njegov trud. Ne vidio njegov trud i nije ostao njegov trud uzaludno. Plodovi se već ubiru. I već se ljudi okorištavaju, već ljudi uče Kur'an. Uzimaju znanje od njega. E tako, braćo moja, Allah Đelešanu daje beričet. Kaže, pa kako je mogao da postigne? Ha? Pa
dobro, ti vidiš rezultat, brate, i tebi je taj rezultat fin, volio bi ga i ti postići. A šta stoji iza tog rezultata? Ti ne znaš, brate, koja je tu žrtva trebala da padne, koliko truda, koliko razmišljanja, koliko uloženog, da bi se došlo do tog cilja. Pa kad onda Allah Dželešanu ne ostavi svoga iskrenog roba bez rezultata, i onda ljudi vide, kaže, maša, ali uspio. Pa dobro, uspio je. Hajmo svi da uspijemo. Hajmo svi da uspijemo. I to je razlikovalo i razlikuje uveliko, bez imalo dvojbe, prve generacije muslimana od onih koji su došli nakon njih. I kad god su muslimani kolektivno ovako razmišljali, bili su u progresu, bili su viđeni, doprinijeli su kroz vrijeme i prostor u svim djelatnostima, u svim naukama, na svim poljima, cijelome čovječanstvu. Pa ne postoji ni jedna nauka pod nebeskim svodom, a da musliman nije jedan od začetnika te nauke. Od matematike, od medicine, od astronomije, od svih ostalih naprednih danas nauka, vidjet ćete, uđite dublje, vidjet ćete da većina početnih dijela i početnih poteza i inicijalnih kapisla za određenim kapitalnim, znači pomacima čovečanstva ka usavršavanju određenih oblasti i nauka, vidjet ćete da iza toga stoje muslimani i islamski učenjaci u tim oblastima. I tako, ako boda, na takav način možemo svi, inšallahu ta'ala, doprinijeti umetu islama, jer mi pripadamo jednom velikome umetu, braćo moje. Koliko god on danas izgledao na oči ljudi, razjedinjen, slab, nemoćan, to je hajra umetin uhriđet li nas, najbolji umet koji se ikada pojavio. Ovaj umet, braćo moja, u njemu je hajr, kao što kaže Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ila qiyami sa'a, al hajru fil umeti ila qiyami sa'a, dobro u mome umetu traje do sudnjega dana. A u drugom vjerodostojnom hadisu kaže sallallahu alaihi wasallam, ne znam, la edri, ne znam da li je početak moga umeta bolji ili njegov kraj. Nemojte gubiti nadu. Mi smo prvo, prije svega, jedan veliki umet islama, zatim za dobrobit svoje države i svoga naroda. Ovo je naše, braćo moja. Ovo je naša država. Mi smo je izgradili na plećima naših pradjedova, naših očeva, naše djece. Mi smo sinovi ove države. Na nama je emane da je ispoštujemo, da je očuvamo, da je predamo narednim generacijama onako kako se to ponosno predaje. I da uz Allahovu pomoć kao muslimani ovdje na ovim prostorima ne ostavimo nijedno polje, a da ne budemo u njima u tom polju progresivni, da ne damo svoj doprinos, braćo moja, nemojmo da budemo od onih koji samo preživljavaju. Mi imamo puno pravo da živimo na ovim prostorima. Mi smo vlasnici ove države i uz Allahovu pomoć i tekako mogu, pogotovo ove nove generacije koje je sada odmaklo od rata, znači imaju veće prostora za rad, možda su manje plate, bolje je gore na zapadu, veća je plata, veći je penzijski doprinos, ali brate moj, nemoj zaboraviti svoj cilj, nemoj tek tako svoju otadžbinu ostaviti. Najlakše je otići gore, biti onaj, od koristi sebi i svojim ukućanima, dobiti dobru platu, i onda se izgubiti i već u trećoj generaciji tvoj unuk se zove Mark. Šta bi Marke? Kaže Mark, ali moj djed je from Bosnia and Hercegovina. Aha. Kaže, bio si dole? Kaže, ja, yes, kaže. Jednom sam bio. Ništa, Mark. I Allah Dželešanu sa pravom tebe pita, zašto si ostavio svoj porod na onom mjestu gdje je bilo i tekako pod velikim upitnikom hoće li tvoje potomstvo ostati u dini islamu ili neće. Zašto si to uradio? Treba da se brinemo. Kuvem fusekum ahlikum nara, kaže Allah Đelešanuhu, o vjernici, ej halledine amenu, čuvajte sebe i svoje porodice, svoje potomstvo, vatre, vakudu hannasu al hijjara, čije će gorivo biti ljudi kamenje. Također, braćo moja, Ramazan nas uči da Allah Đelešanuhu naređuje i zabranjuje
sa mudrošću koju mi ne moramo uvijek poznavati. Određeni kuransko-sunnetski propisi, naredbe i zabrane, nama su opće poznati zbog čega je Allah Đelešanu određene stvari zabranio. Pa na primjer, kad nas neko upita zbog čega Allah Đelešanu opojna sredstva, droge i sve ono što opija mozak i čini tijelo nezdravim, uništava tijelo, zašto ga je zabranio? Jednostavno zato što svi mi znamo odgovoriti, zato što to opija zdrav razum, zato što opijen mozak može svašta da uradi bez kontrole. I Allah Đelešanu je podario čovjeku ono što nije podario drugim ljudima, drugim bićima, a to je akal, to je razum. I razum je jedno, braćo moja, od pet elementarnih stvari koje se darurom, velikom nuždom čuvaju islam. Din, život, imetak, porijeklo i akl, razum. To su pet nužnih nužnosti koje se islamom čuvaju. I Allah Đelešanuhu, sve što se suprotstavlja sa ovih pet nužnosti i sve što ih uništava i sve što im ne daje njihovo puno pravo, Allah je to zabranio. Pa tako je opuna sredstva. Ali određene momente, određene zabrane, naredbe, ne možemo da dokučimo Allahovu mudrost u tome. Zašto je Allah Đelešanuhu propisao određene stvari? Određene ibadete. Pa možemo putem Ramazana da shvatimo da Allah Đelešanuhu zbog mudrosti koje mi ponekad ne razumijemo propisuje određene ibadete nama u korist. I svi oni koji poste mjesec Ramazana. Iako nam je svima drago da jedemo, da pijemo, da se naslađujemo, da popijemo kahvu ujutru kad ustanemo, jedva opet čekamo da dođe mjesec Ramazan i da nam to sve bude u toku dana zabranjeno. Jedva čekamo. Svi muslimani jedva čekaju da dođe mjesec Ramazan. A pogledajte, a naređeno nam je da nam zabranjeno bude ono što nam je drago. Zbog toga određene stvari, kao što je rano ustajanje na sabah, kasno ostajanje u ljetno doba, zaklanjanje jacije namaza, sve su to mudrosti koje Allah Đelešanuhu je s razlogom spustio i naredio da bude od hajera i od dobra muslimanima kao zajednici, tako i pojedincu. Tako da sve ono što je Allah naredio, to je dobro za ljude, a sve ono što je zabranio je zlo i loše po ljude. A. Koliko nam još djeci? Ima još vakit. Dobro, nećemo još dugo inšala u tala, ali ovaj moment mi je jako bitan. Kada krene mjesec Ramazana, prvi 7 dana pune džamije, teravije. I onda ti vidiš lagano kako to odlazi po pola safa. I negdje oko 15. 17. dana Ramazana ostaju samo oni najustrajniji. I onda se on ponovo puni, kad dolazi 20. 21. noć, ponovo se mesdžid i džamije pune od musalija sve do samog tamo 29. noći Ramazana. I onda 30. skoro da ne vidiš nikoga. Život, braćo moja, kao što kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, opisujući čovjeka koji 60 godina Allaha Đelešanu obožava i onda to namaz i post i ostale ibadete ostavi po strani. Da li zbog džehla, najvjerojatnije zbog neznanja koje je prisutno, pa imate kod nas ljudi da navrši, ne znam ni ja, 60-70 godina i ne može više stojeći da klanja. Izdala ga koljena, izdala ga leđa. Kaže, kad već ne mogu da klanjam stojeći onako, muški ono, znaš. Kaže, neću nikako klanjati. Jer smatra od poniženja i od nepotpunosti namaza i nepoštivanja Allaha kao gospodara da klanja sjedeći ili ležeći. To je džehla. To je neznanja. Zašto? Zato što Allah Đelešanuhu ne traži od nas mimo onoga što mi možemo. Pa da nas je kojim slučajem stvorio da ne možemo stojati. Nikada nam ne bi subhanahu wa ta'ala naredio da stojeći klanjamo namaz. Ali nam je propisao kijam kao rukn u namazu samo zbog toga
što iz mudrosti, stojanje pred Allaha Đelešanohu i taj moment skrušenosti i pobaranja pogleda u okumu lillahi qanitin i ponizno pred Allahom stojite, ovaj kuranski ajet, kada su ashabi čuli, do tada su gledali ispred sebe u namazu. Nisu gledali na mjesto gdje padaju na seždu. Kada je objavljeno ovaj kuranski ajet, tada su spustili svoje poglede na mjesto sežde. Allah Đelešanohu mudri propisuje ljudima da klanjaju stojeći, to jeste da je kijam jedan od ruknova namaza, upravo zbog toga što većina, apsolutna većina ljudi može da kijamom stoji na namazu. Međutim, onog trenutka kada čovjek ne može da stoji u namazu, nego može da klanja samo sjedeći, tada mu je njegov rukn sjedeći da klanja. Ako ne može sjedeći, ležeći na boku, prema kibli, ne može se prema kibli okrenuti, ne mora nikako. Neka samo treptajem oka i pokretom očiju obavi namaz. To će mu biti dovoljno kao da je upotpunio svoj namaz sa kijamom, sa rukom, sa seždom i svim onim ruknovima i dijelovima namaza i vađibima koje su u osnovi propisane muslimanima. I onda čovjek to zbog svog džehla i neznanja i nekog drugog ubjeđenja ostavi, kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, njegov primjer je kao primjer čovjeka koji je klanjao četvrorekjatni namaz. Kaže, prva tri rekijate otklanjao pod abdestom, upotpunio sve šartove namaza, sve ruknove. Međutim, kaže, na zadnjom rekijatu izgubio abdest. Alejkum selam, kasnije ćeš baz 10 maraka, brate, u kasu, zato što se nazvao selam kad se ulazi. Izgubi abdest na zadnjem rekiatu. Da li taj namaz je kabul? Na zadnjem rekiatu, znači, posle rukua, evo da kažemo tešehudu, prije salama, izgubi abdest. Ima li on šta od tog namaza? Nema. E tako je čovjek koji je ibadet u Allahu Đelešanu toliki niz godina i nakon toga kaže, meni je fajn, ja sam 60, napunio danas rođendan, potpisujem kapitulaciju. Šta bi? Kaže, ne klanjam se više. Ja sam se, kaže, naklanju, hajte kaj sad vi. U džami. Od takvog načina pristupa ibadetu nema ništa. Zbog toga, braćo moja, u jednom hadisu, Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, pojašnjava nam gdje je ibret. Innamal a'malu, poznati je ovaj prvi hadis kojeg prenose svi muhaddisi, iako je hadis ahad, nije mu tevater. Svi ga muhaddisi u svojim zbirkama na početku, na prvi hadis koji stavljaju većina sunena i sahiha i musneda, prvi hadis koji stavljaju u svojim zbirkama je innamal a'malu bin nijat, au bin nije. Od Omer radijallahu anhu. Iako je taj hadis ahad. Međutim, manje poznati hadis koji je također vjerodostojan, kaže sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu bil khawatim. Djela se cijene ili mjere prema završnici. Pa inša Allah ta'ala, samim time što čovjek ustraje na pravom putu, uz Allahovu pomoć, Allah Đelešanohu takvog će počastiti sa husnul hatime, sa lijepim završetkom sa ovoga svijeta. I sav ovaj trud, i sva ova ustrajnost i istikamet na pravom putu ide ka tome da skončaš sa ovoga svijeta, da si ti na pravom putu. Pa Allah Đelešanohu rekao mi je dadne da mu njegov islam traje 5 minuta i da preseli na pravom putu. To je Allahova subhanahu wa ta'ala milost prema nekim ljudima. Poput onoga ashaba koji je primio islam prije same bitke, borio se na Allahovom putu, preselio, pa poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, ušao u dženet, a nije klanjao ni jedan rekat. Otišao čovjek u Firdevs. Allah Đelešanuhu mudri, sa svojim robovima radi šta on hoće. Međutim, u svim tim Allahovim Đelešanuhu mudrostima krije se apsolutna pravda. Nikada la yadlimu nase šeja, walakinne nase enfusahum yadlimun. Allah Đelešanuhu nikome nepravdu ne čini, ali ljudi su ti koji jedni drugima nepravdu čine. Što znači da Ramazan i onaj zadnji dio Ramazana, koji te kako ubjedljivo najvrijedniji dio, zbog čega? Zbog noći kadra. Hayru min alfi shahr, koja je bolja, vrijednija kod Allaha dželle šanuhu, ili ibadet vrijedniji
u njoj od ibadeta 1000 mjeseci mimo nje. Upravo zbog toga da nam Ramazan bude jedna životna poruka, da on, onoliko koliko je bitno da čovjek u svojoj mladosti da od sebe, da ibadeti, da to ostane. Da to ostane i da onda kada osjeti da određene stvari u životu je već poredao, da se preda ibadetu ponovo. Znači, svi mi u svome životu imamo, da kažemo, jedan normalan ciklus životni, jednu amplitudu gdje ona nas stalno talasa. Pa kako odrasta, pa kako stasa momak, djevojka, pa ne znam, ožene se, pa se udaju, pa djeca, pa posao, pa sve, pa kuća i amplitude te idu. Nije čovjek na jednom stanju, ni imanskom, ni financijskom, ni porodičnom, ni brojčanom. Mijenja se to. To su sunenun lajfil ard, to su Allahovi sunneti, zakon na zemlji. Ali na čovjeku je, na muslimanu, na muslimanke je da održi jedan kontinuitet i da kad god može da pojača, da pojača. I Omer radijallahu anhu je znao često ashabe savjetovati u tom pogledu. Kaže, duša se umara. Znači, kada osjetiš da je duša umorna, drži se onoga što je Allah Jelešanu propisao. Moj to ispuštati. Kada je duša onaj umorna, ja ne bi danas klanio. Kada je nedlja, ja bi dobro se odmorim. Kada je danas žena ne budi meni na podijen, na ikindiju, ja sam vas znam, ne može to. Ali, možeš da, na primjer, ako osjetiš umor duše, da određene ibadete koje ti radiš, a nisu obavezni, da ih propustiš kako bi jednostavno dao oduška svojoj duši. Međutim, kad dođe azimet, kad dođe, znači, onaj, kad dođu dani, kada obaveze, onaj, da kažem, spadnu, evo mjesec Ramazan dolazi, manje je poziva, manje je kafa, manje je trke, frke, ovoga, onoga, iskoristi, brate, sestro. Hajmo bismillah, mushafe u ruke i da se natječemo u tom dobru, da se iskoristi mjesec Ramazana kvalitetno. I braćo moja, Ramazana suči onaj, to mi je da kad čovjek on otklanja u zadnju teraviju ili ostane u džami, onaj, dođe prije na noć Bajrama, onaj, da klanja jaciju namaz, da isprati sa imamom zajedno posljednju jaciju namaz, prije uoči, znači, onaj, noći, to jest noć na Bajram, da je sutra Bajram namaz, koliko puta smo razmislili o Ramazanu i rekli sebi, moglo je bolje. Hvala, potrudio se jesam. Hatma, dvije, tri, sve je to u redu, ali moglo je više. Kad dođe sljedeći, inšallahu ta'ala, neće me moći nefs, ma neće otići na ovo, neće ono, neće ovoliko spavat, potrudit se, vidiš da mogu, nije mi toliko teško bilo. Opet dođe sljedeći Ramazan, opet, braćo moja, Ramazan je lekcija da nemamo puno fajde od gubljenja vremena. Gr, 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 gr. Znači, plaho riječi koje su nepotrebne. Plaho neki sjela, aman, po satima traje. Nema potrebe. Zašto? Jer mi, da smo ne znam koliko veliki prijatelj, 40 minuta, sahat vremena maksimalno, jednog dana, ne svaki dan, jednog dana, može nam inšala poslužiti i da razmijenimo određene informacije, šta smo radili u zadnje vrijeme, pa gdje smo bili, pa šta planiramo, pa imaš ti me dati neki savjet za moje planove, ja tebi za moje. Mi to sve fino zaokružimo, kahva se popila, kolač se pojeo, elhamdulillah, mimo Ramazana. U Ramazanu također, braćo moje. Vi ćete vidjeti da ljudi koji uđu na itikaf imaju tu onaj razne skupine. Imaš skupinu koja stalno, stalno priča. Ponekad uzme mushaf i onda su oni u čošku negdje i samo pričaju. Njihov itikaf bez ikakve sumnje ispravan. Ali jesu li oni iskoristili onoga zbog čega su ušli u itikaf? Ali vidiš tamo poneki Allahove robove, a maša Allah, u prvom safu stalno. Ponekad ga vidiš samo da spava i onda mushaf u ruku. Pitaš ga, brate, koja je hatma na redu kad ti kaže, oči ti kut, Tom i Jerry ovako. Kolutaj se. Kad prije prouči. Čovjek se trudi. Čovjek se trudi, uči stalno. Nemojmo gubiti onaj vrijeme, život je dragocijen, vrijeme je dragocijeno. Znate koga ćete upitati?
pitajte one ljude sada koji su velikim poslovima. Kažeš, šta misliš da ti ja prebacim na 5-6 sati u svog dana, do sada? Oj, kaj, da hoćeš Bogdan, kaj, platio bi ti sat jedan samo da mi prebaciš. Nema vremena. Ali, nažalost, danas vidiš našu omladinu, kaže, dosadno. Ja kad čujem da je nekome dosadno, ja se sam naježim. Znači, u pol ljeta da je 50 stepeni temperatura, ja sam naježim po leđima. Kaže, dosadno. Kako ti može biti dosadno, Allah, dragi? Kad bi svako onaj kome je dosadno stavio samo jedan cilj pred svojom životom. Samo jedan cilj. Ne znam ko da si. Doktor, medicinar, planinar, građevinski tehničar, Hafiz Kur'ana. Što budem Hafiz Kur'ana? Nikad ti neće u životu biti dosadno. A družiš se sa Allahovom knjigom. Zamisli to. Kad god imaš viška vremena, uzmeš Allaho govori i učiš ga. Ja, Rabbi, ljepote. I nikad ti ne može biti dosadno. A kaže imam Šatibi, otardaduhu tazdadu fihi tajammula. Što više učiš Allaho govor, on sve ljepše dijeli na tebe. Sve mi je nekako slađi, sve je nekako pitki. Svaki put neko novo značenje, svaki put neka nova melodija. Pa Allah počastio onaj tu. Allahova velika mudrost da svako od nas kad sluša samoga sebe, kaže za sebe menšavi, maša Allah. Znaš, ha menšavi, ha husari. To je fino. Znaš, onda imamo svi onaj, imamo svi onda veliki motiv da učimo, da uljepšavamo svoje glasove. Sa strane, kad nas neko čuje, možda bi rekao, ja Rabi ne dola, da mi ovaj bude imam u džami. Mora palit auto svaki put kad na teraviju krenim. Allaha Đelešanov, molim da nas se smiluje, da dočekamo mjesec Ramazana u hajru, u zdravlju, rahatluku, ibadetu, čistoga srca, da nam oprosti, subhanahu wa ta'ala, grijehe prije nastupanja mjeseca Ramazana. Pozivam i sebe i vas da prije nastupanja mjeseca Ramazana donesemo iskrenu teubu za sve svoje grijehe koje smo činili, da Allahu Đelešanuhu otvorimo svoja srca, da mu subhanahu wa ta'ala kažemo da ćemo prestati sa grijesima, da uđemo u Ramazan sa jednom novom strancom, bijelom, punom želje za ibadetom, učenjem Kur'ana, zikrom, namazom i ostalim ibadetima. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum.